U Kovačici je u subotu 5. oktobra svečano otvoren treći festival slovačkog naivnog slikarstva, koji je ove godine u znaku obeležavanja jubileja 100 godina od rođenja Zuzane Halupove. Poseban ton ovogodišnjeg otvaranja festivala slovačkog naivnog slikarstva u Srbiji daje činjenica da svi očekujemo da krajem godine UNESCO prihvati na svojoj skupštini nominaciju ovog slikarstva i upis na listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa čitavog sveta. To je onako kruna uspeha, saradnje ove zajednice, galerije Babke, galerije opštine Kovačica, svih ljudi koji se bave naivnim slikarstvom. Evropska unija je, kako je rečeno, veoma posvećena da zajedno sa Srbijom radi na očuvanju kulturnog nasljeđa na brojnim lokacijama u našoj zemlji. Kulturno nasljeđe Srbije, danas ovdje slavimo veoma bogat doprinos slovačke zajednice, umnogome obogaćuje naše zajedničko evropsko nasljeđe. Slovački umjetnici iz Kovačice predstavljaju sjajan primjer toga kako nacionalne manjine oblikuju i jačaju kulturno tkivo jedne zemlje, u ovom konkretnom slučaju Srbije. Na manifestaciji je predstavljen i CD kalendar za 2025. godinu, posvećen stogodišnjici rođenja Zuzane Halupove, a u okviru festivala upriličeno je i obeležavanje 33 godina rada galerije Babka, koja je afirmisala brojne mlade autore i dala veliki doprinos tome da slovačko naivno slikarstvo iz Srbije postane globalni fenomen.